Poštovani građani, nakon onoga što je objelodanjeno u aferi Koverat, cijela Crna Gora i čitav region, i Evropa i svijet vidjeli su pravo lice režima Mila Đukanovića, koji zahvaljujući kovertama i drugim neregularnostima, koje su demokratskim društvima apsolutno nedozvoljene, opstaju evo već punih 30 godina. Afera Koverat i stav specijalnog tužioca o toj aferi, dakle njegovo ponašanje tim povodom i njegov nastup na jednoj televiziji, u jednoj TV emisiji u razgovoru sa novinarima pokazali su pravu prirodu ovdašnje vlasti i potvrdili sve ono što Demokratski front odavno tvrdi i dokazuje, da je Crna Gora privatna država, da je to više imanje nego država, da institucije u Crnoj Gori ne postoje, da postoji samo DPS, oni privode, oni procesuiraju, oni sude. Evo vidjeli smo u toj emisiji da je Katnić presudio liderima DF-a, on tačno zna kad će biti donesena presuda, kako će ta presuda da glasi. Većina građana misli, kaže, gdje ste danas Turci i Osmanlije? Pa to su bili gospoda okupatori pri ovima danas koji su uspostavili sistem ovako bezdušne tiranije u kojoj Tekadija i tuži i sudi, oličen u Milivoju Katiću, koji je slika i prilika i svojom elokvencijom, i svojom erudicijom, i svojom akcentuacijom, i svojom gestikulacijom, slika i prilika Đukanovićeve Crne Gore. Umjesto institucija, umjesto izgradnje institucija, uspostavljena je partijska država koja treba da obezbijedi dugoročnu vlast aktuelne političke garniture. Neću da govorim o tome u kojoj mjeri je ova zemlja, zemlja nacionalne diskriminacije, o tome sam govorio više puta u ovom parlamentu, zemlja koja sprovodi politiku apartheida nad čitavim jednim narodom, nad srpskim narodom, zemlja u kojoj trećina stanovništva jedva preživljava, svaki treći stanovnik je gladan, evo o tome i novine pišu, to su zvanični podaci Mondstata u kojoj mjeri su građani Crne Gore siromašni, a šef režima najavljuje da će da kupi kuću koja vrijedi 10 miliona evra i koja ima 2000 kvadratnih metara. Tolike su njegove potrebe. Ljudi kad kupe ralo zemlje, 1820 kvadrata smatraju se imućnim ljudima. Njegova kuća 2000 kvadratnih metara. Zemlja u kojoj je struja najskuplja u regionu. I tako dalje, mogao bih dugo da nabrajam. To su, što bi Hrvati rekli, nedvojbeno utvrđene povijesne istine. A jedan pjesnik Durmitorski je sumirajući svo ovo stanje u Crnoj Gori kazao ispod ovoga nebeskog svoda, od kad se čovjek po zemlji kreće, nije bivalo kod ljudskog roda države manje, sramote veće. Da li su to evropske vrijednosti? Sve navedeno o čemu sam ja govorio i što smo vidjeli u aferi Koverat, evropski, briselski, američki čimbenici odavno znaju i decenijama posmatraju. I ponašaju se kao da je Milo Đukanović baštinik evropskih vrijednosti. Pa se postavlja pitanje zašto oni to rade. Ja sam to protumačio u ključu jedne izjave Karla Schmidta, koji je bio najveći evropski pravnik 20. vijeka i koji je kazao da postoje dvije vrste prava kod anglosaksonaca. Kaže on, jedna vrsta prava je za njih, a druga vrsta prava je za kolonijalne narode. Evo Han je danas ovdje u Podgorici, sutra će biti, pa ćemo da vidimo da li će on biti na strani pravde, demokratije, evropskih vrijednosti ili će biti na strani korupcije, kriminala i svega onoga što sadrži afera Koverat. Ali poštovani građani, sve ovo što nam se događa, mogli bi da kažemo, tražili ste, gledajte. Dobar dio je glasao, zaista istinski glasao za Demokratsku partiju socijalista. To je jedan respektabilan procenat. Naravno, ne dovoljan da pobijedi DPS na izborima. Oni pobjeđuju zahvaljujući kovertama, pritiscima, ucjenama i drugim neregularnostima. Ali ima jedan broj koji glasa i kad se to nakupi, oni ostvare tu pobjedu. Prema tome, građani treba da uzmu stvar u svoje ruke i dobro je ovdje danas više puta rečeno, ulica je jedina slobodna institucija i samo tu možemo da dođemo do slobode i do osnovnih ljudskih prava. I do nekog političkog okvira u kome ćemo imati prvi put slobodne i fair izbore u ovoj nesrećnoj i opljačkanoj zemlji. Prema tome, svi na ulicu,
U subotu u 18:00 pozivam pristalice Demokratskog fronta da se pridruže ostalim građanima i političkim subjektima i nevladinim organizacijama i konačno da i mi uzmemo stvar u svoje ruke i dođemo do slobode.